Svi ste vi čuli za IDJ Videos i poslušali ste bezbroj njihovih pjesama. IDJ Videos TV je kanal čiji je sadržaj zasnovan na muzici, na pjesmama i spotovima. Trenutno je vodeći kanal na Balkanu po broju prijavljenih korisnika, koji iznosi vrtoglavih 3,39 miliona, a ukupan broj pregleda iznosi preko 5,5 milijardi. Predstavlja vam top 10 pjesama IDJ Videos TV po broju pregleda. Na 10. mjestu nalazi se Teodora Džehverović sa pjesmom Tresi tresi. Pjesma je objavljena 7. decembra 2019. godine, a trenutno broji preko 54 miliona pregleda. Na 9. mjestu nalaze se elitni odredi Dado Polumenta sa pjesmom Ljubavi moja. Pjesma je objavljena 22. novembra 2012. godine, a trenutno broji preko 57,6 miliona pregleda. Na 8. mjestu se nalazi Aleksandra Prijović sa pjesmom Totalna anestezija. Pjesma je objavljena 31. maja 2016. godine, a trenutno broji preko 60,3 miliona pregleda. Na 7. mjestu nalaze se Cobi, Relja i Stoja sa pjesmom Samo jako. Pjesma je objavljena 22. aprila 2017. godine, a trenutno broji preko 62,3 miliona pregleda. Na 6. mjestu se ponovo nalaze elitni odredi, ovaj put sa pjesmom Ne koči. Pjesma je objavljena 21. avgusta 2012. godine, a trenutno broji preko 63,3 miliona pregleda. Na 5. mjestu se nalaze THCF i Cobi sa pjesmom Krvavi Balkan. Pjesma je objavljena 3. decembra 2017. godine, a trenutno broji preko 73,1 milion pregleda. Na 4. mjestu se nalaze Milan Stanković, Džala Brat i Buba Koreli sa pjesmom Ego. Pjesma je objavljena 17. februara 2017. godine, a trenutno broji preko 76,1 milion pregleda. Na 3. mjestu se nalaze Emina i Milica Todorović sa pjesmom Limunada. Pjesma je objavljena 8. avgusta 2017. godine, a trenutno broji preko 76,7 miliona pregleda. Na 2. mjestu se nalazi Severina i Ministarke sa pjesmom Uno Momento. Pjesma je objavljena 22. jula 2014. godine, a trenutno broji preko 116,5 miliona pregleda. Na 1. mjestu se nalazi MC Stojan sa pjesmom La Miami. Pjesma je objavljena 6. juna 2018. godine, a trenutno broji preko 123,6 miliona pregleda.